Bojali su se ako budu usvrdili više Allahu i subhanahu wa ta'ala imena da će učiniti širk, jer smatraju da ne može jedno biće biti opisano sa više imena. Tamam. Dobro. Kaže Šejhul Islam Ibn Tejmije rahmetullahi alejh, znači komentar, odnosno u svome dijelu Al-Aqida Al-Wasitije, nakon što je spomenuo kako je pravac Ehli Sunnete wal Jamaa po pitanju ustvrđivanja Allahu subhanahu wa ta'ala imena i svojstava, da oni ustvrđuju Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva onako kako je to Allah dželle šanu sebi ustvrdio i opisao u Kur'anu i sa onim čime ga opisao njegov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, šta? U svome sunnetu. To su pojasnili prošli put. Onda nastavlja šejhul Islam Ibn Tejmije, kaže: "Wa min ghayri tahrifin wa la ta'til, wa min ghayri takifin wa la tamthil." Ovo usvrđivanje Allahovi subhanahu wa ta'ala imena i svojstava, draga braćo, Ehli sunna wal jamaa ustvrđuje i potvrđuje i opisuje Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako ga je, kako je on sam sebe opisao u Kur'anu ili ga je opisao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem pod četiri, pazite, pod četiri veoma bitna pravila. Pod četiri veoma bitna pravila. Prvo, mi vjerujemo da to osvrđivanje Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstva biva min gajri tahrib, bez izokrećanja i bez iskrivljivanja Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstva. Znači moramo razumjeti šta znači tahrif. Harrafa i harrifu u arapskom jeziku znači izokrenuti. I ovo je Allah subhanahu wa ta'ala opisao u Kur'anu i spomenuo u pitanju židova i kršćana koji su zakrećali Allahu subhanahu wa ta'ala knjigu. Yuharrifuna al-kalima 'amma wadi'ihi. Da su kršćani i židovi izokrećali Tevrat i Injil na taj način što su mijenjali riječ i premetali. Pazite, s jednog mjesta na drugog ili su potpuno brisali iz Tevrata ili šta, iz Injila i ubacivali svoj govor. Otuda izokrećanje Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, pazite, ili ajeta biva na dva načina. Prvo se zove tahrifu lafzi, izokrećanje samog izraza. A to je da dođe neko poput kršćana i židova, kao što smo rekli, i da potpuno izokrenu, šta? Bilo prepomjesti neku riječ Allah subhanahu wa ta'ala koji on objavio Musa'u ili Isa'u, razumijete li? I stavi na neko drugo mjesto. Ili potpuno izbriši kuranski, odnosno potpuno izbriši ajet i ubaci govor od njegovih stvorenja. To se zove izokrećanje u izrazu. Iskrivljivanje Allahove subhanahu wa ta'ala knjige u izrazu. Ovo izokrećanje Allahove subhanahu wa ta'ala knjige u izrazu je zagarantovano da se neće desiti Kur'anu. Nemoguće. Jeste razumijeli? Do sudnjega dana. Jer Allah subhanahu wa ta'ala je zagarantovao: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo tebi objavili Kur'an i mi ćemo ga čuvati. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala prepustio čuvanje prijašnjih objava učenjacima. Od kršćana i od židova i od prijašnjih naroda kome su dolazile šta knjige. Pa kada nisu bili sposobni da sačuvaju originalnu Allahu subhanahu wa ta'ala riječ, knjigu koju on spuštao svojim poslanicima, kada je došao posljednji poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala se obavezao da će on čuvati Kur'an. I ovo izokrećanje je nemoguće, kažemo, ova vrsta iskrivljivanja Kur'ana je nemoguća. Jesi li razumijeli? Sudnjega dana ostaće Kur'an nepatvoren i neiskrivljen. Međutim, imate drugu vrstu iskrivljivanja Kur'ana, a to je, draga braća, iskrivljivanje u značenju. Iskrivljivanje, šta? U značenju. Samo kada smo podali prvi, da napomenem vam samo jedan primjer. Vi znate da džehmije negiraju Allahu subhanahu wa ta'ala svojstvo. Jedan od njihovih učenjaka došao je jednom kariju, znači onaj hafizu Kur'ana i alimu, i rekao je onaj,
Možemo li ovdje u Kur'anu staviti umjesto damme fethu? U kojem kur'anskom ajetu? وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. Kako Allah šanu kaže, Allah je, pazite, pričao sa Musaom. To je prevod kur'anskog ajeta sa dammom. Na riječi Allah. وَكَلَّمَ اللَّهُ sa dammom. To znači da Allah subhanahu wa ta'ala vršio suradnje u ovom kur'anskom ajetu, razumijete li? Da Allah subhanahu wa ta'ala pričao sa Musaom i sallam. Kaže, možemo li umjesto damme staviti ovdje fethu? I da bude, وَكَلَّمَ اللَّهَ مُوسَى تَكْلِيمًا, da se izokrene. Damma, šta? U fethu. I onda bi bilo značenje da Allah subhanahu wa ta'ala nije govorio, nego da je Musa alaihi salam govorio sa Allahom. Da bi na taj način zanegirali šta? Svojstvo govora kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže, u redu, ako ti misliš po pitanju ovog kur'anskog ajeta, ali šta ćeš, kako ćeš zakrenuti drugi kur'anski ajet? U suri Al-A'raf, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ. I kad Musa alaihi salam dođe na miqat, odredište, vremensko i šta? Prostorno, kada je došao na Sinaj, kada je, وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ. U arabskom jeziku nemoguće ovdje rabbuhu damma, i kada je njegov gospodar sa njim razgovarao. Nemoguće, arapski jezik nikako to ne podržava u ovom drugom kuranskom ajetu. Kaže, šta ćeš raditi s ovim kuranskim ajetom? I kaže sam, ovaj džahmilja, kaže, želio sam da skroz, šta, izbrišim taj, da podsjepam taj dio Kur'ana gdje se nalazi ovaj kuranski ajet u suri Al-Araf. Nesallahu sallahu alaihi. Razumijete li? Želimo samo da navedemo primjer, znači, onaj, ovog, da biste bolje, znači, shvatili šta znači izokrećanje u izrazu. I rekli smo da je to zagarantovano, da se ne može desiti Kur'anu do sudnjega dana od strane Allaha subhanahu wa ta'ala, je zagarantovano. Druga vrsta izokrećanja Allahove subhanahu wa ta'ala, znači knjige ili ajeta, jeste izokrećanje u značenju. Gdje se pokušava izokrenuti značenje kur'anskog ajeta. Da to, taj kur'anski ajet upućuje na nešto, ali da ono upućuje. Jesi li razumijeli? Zato veoma često, pazite, morate voditi računa. Da imate nešto gdje se čovjek ne razilazi. Da li je hadis vjerodostojan ili nije. Jesi li razumijeli? I to se zove u suri fiku thubut dalil. Gdje se ne raspravlja da li je vjerodostojan hadis, svi mi se slažemo da je hadis taj određen, hadis vjerodostojan. Ali se raspravlja, draga braća, thubut dalale. Da li to što ti govoriš, da taj hadis upućuje na to, kako si ga ti razumio, da li on zaista upućuje na to zašto si ga ti koristiš kao dokaz? Jesi li razumio? Otuda ehli sunna wal jamaa postavlja jedno pravilo, draga braća, u razumijevanju Kur'ana i sunnata. Pazite, veoma bitno pravilo. A to je, vifqa kitabu wa sunna, vifqa ma fahimahu as-salafu salih. Moramo razumijevati tekstove Kur'ana i sunnata Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam onako kako su ga razumijevale prve generacije muslimana. Kako ga je razumio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kako su ga razumijele prve generacije ashaba tabina i etbao tabina i oni koji su išli njihovim stopama, pazite, moramo tako razumijeti. Ne možeš ti doći sada nakon 1400 godina mašala te baraka Allah i da ti kaže ovaj kur'anski ajet upućuje na to i to. Ili značenje ovog hadisa Allahu poslanika se može značiti tu. Ko si ti? Da ti ili ja da kažemo nešto sada novo. Da upućuje neki kur'anski ajet ili da upućuje neki sunnet hadis Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam nešto novo. A niko nikada nije rekao prije tebe, pazite, od učenjaka arapskog jezika, od učenjaka Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, tako jedno mišljenje i shvatanje nekog kur'anskog ajeta ili sunneta Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Oto da kaže Ahmed ibn Hanbel, rahmetullahi alaih, nemoj nikada da kažeš nešto, a da neko prije tebe nešto, tako nešto nije rekao. Razumijete, vama bitna stvar. Da nikada ne kažeš o Allahu i subhanahu wa ta'ala vjeri nešto, a da neko nije prije tebe rekao. Jer na taj način ćeš se sačuvati. Pogotovo ako budete uzimali od učenjaka, od alima kome ummet posvjedočio imamet, u nekoj znanosti, bilo u fikhu, bilo šta, u akidi, bilo u tefsiru. Razumijete? Gdje ti i ja možemo doći reći ovaj kuranski ajet znači to i to, pored velikana tefsirske nauke poput imama Taberija.
koji živi u trećem stoljeću, draga braćo, koji je svaki kuranski ajet prokomentarizao sa senedom, bilo do poslanika, bilo do ashaba, bilo do tabiina, razumijete, velikana ovog ummeta, razumijete? I sad dođeš ti i ja, maša Allah, tabarak Allah, i kažem moj kuranski ajet, mogu ja shvatiti tako. Odakle ti pravo? Zato je Ahlus Sunna wal Jamaa postavlja pravilo, draga braćo, a to je da u ovoj vjeri ne može se ova vjera ne može se razumijevati osim onako kako su ga razumjeli, kako su je razumjeli prve generacije. Jer kad bi tako bilo, zamisli za 1600 godina, ko bi šta sve rekao ovo je izvršenu vjeru. I gdje bi nam danas bio kraj? Razumijete, prostorno udaljavanje od poslanika sa sebe, vremensko udaljavanje, mnogi faktori koji su utjecali kroz historiju islama, pazite, gdje umme doživljavao uspone i padove, gdje se islamska država proširivala desno i lijevo, normalno da su mogli utjecati na različitu interpretaciju Allahove subhanahu wa ta'ala vjeri i pokušaja obazivanja ovakvih sličnih zabluda, pogotovo kada je pitanje Allahova subhanahu wa ta'ala vjera, dogma, akide, razumijete? Otuda kažemo, moramo razumjeti Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. Kur'an i sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako su ga razumjeli prve generacije i oni koji su išli njihovim stopama, kome ummet posvjedočio, šta? Imamet, vodstvo. Zato kažemo, i u ovom slučaju, oni su pokušali izokrenuti značenje na što to upućuje određeni kuranski ajet i pogrešno ga interpretirati i na taj način oni su izokrenuli određeni kuranski ajete ili određene hadise Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam pod, pazite, argumentom kažu mi to nazivamo te'vilom. Zapamtite termin te'vil. Te'vil ima nekoliko značenja. Te'vil dolazi u značenju tefsir. Jedno značenje te'vila jeste tefsir. I to ono što Ebu Džafer, Muhammed ibn Džerir al-Taberi, rahmetullahi alaihi, u svom tefsiru neprestano koristi. I tako ga je nazvao pod razumijetem. Te'vil u značenju tefsir, komentar. Gdje on pojašnjava šta znači određeni kuranski ajet. Jesi li razumijeli? Imate drugo značenje te'vila. Te'vil što znači da izokreniš, odnosno da skreniš vanjsko značenje Kur'ana na neko drugo značenje. Ovo skretanje značenja, vanjsko skretanje značenja kur'anskog ajeta na neko drugo značenje mora biti sad argumentom. Kao što smo naveli prošli put primjer, tako? Kad kažemo, došao je lav. Vanština izraza, kad kažemo došao je lav, što znači to? Svi razumiju vanštinu ove rečenice. Došao je lav, došla je životinja, svima poznata, lav. Ali kad kažemo onaj borio se je kao, šta? Lav. Svi znamo onda da ovdje riječ lav nije došla u svom pravom značenju. Nego da smo skrenuli u vanjsko značenje lava, šta? U značenju onaj hrabrost. Jesi li razumijeli? Ovo su oni, draga braća, iskoristili u arapskom jeziku da bi pogrešno interpretirali određeni kuranski ajet. Jel razumijete? I nazvali su ga te'vilom. Nazvali su ga, znači, te'vilom. Tako, recimo, oni kažu kur'anski ajet summe steva ala l'arš ili ar-Rahmanu ala l'arš steva. Kažu, gdje kaže Allah subhanahu wa ta'ala jasno da je on, Allah subhanahu wa ta'ala, se uzdigao iznad arša. Svako u arapskom jeziku zna šta znači istiva. Da ono znači uzdići se i uzdignuti se. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže da se on uzdigao i uzvisio iznad arša. Međutim, oni to su vanštinu to kur'anskog ajeta izokrenuli u jedno drugo značenje. Kažu, ako bi mi shvatili ovaj kur'anski ajet kako njegova vanština upućuje, a to je da se Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao iznad arša i uzvisio, kažu, mi bi ga ograničili prostorom, razumijete li? Mi bi ga ograničili prostorom i na taj način
bi ga uporedili sa njegovim stvorenjem. Šta je rješenje? Šta je rješenje kod vas? Kažu, kod nas je rješenje da mi kažemo da ovdje isteva znači istevula. Zavladati. Da Allah subhanahu wa ta'ala zavladao. Šta? Sarš. Kao da Allah subhanahu wa ta'ala nije bio vladar. I da nije prije toga, šta? Vladao saršom, pa je Allah subhanahu wa ta'ala zavladao nakon određenog vremena. Što isto tako zabuda na osnovu nije ovo shvatanje i razumijevanje kuranskog ajeta. Razumijete? Ovo sam samo naveo primjer iz okrećanja jednog kuranskog ajeta. Dok islamski učenjaci, kako smo rekli, ahli sunne wal jamaa smatra da utvrđujemo Allahu subhanahu wa ta'ala šta? Svojstvo, kako smo rekli, bez izokrećanja onaj njegove vanštine. Zatim drugo pravilo od ona četiri, od one četiri tačke koje smo spomenuli, da ahli sunne wal jamaa utvrđuje Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva koje on utvrdio sebi u Kur'anu i koja je utvrdio Allah poslanik sa svojom vjerodostojnom sunnetu, min gajri tahrifin wala ta'til. Znači, šta je to ta'til? Ta'til, draga braćo, u arapskom jeziku je spomenuto u Kur'anu. Spomenuta riječ u obigri mu'attale. Kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, napušteni bunar. Što znači da oni, da mi, ahli sunne wal jamaa, uzređujemo Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva bez toga da pokušavamo isprazniti ta značenja. Pazite. Jer oni kažu pod ta'tilom podrazumijevamo da Allah subhanahu wa ta'ala imena i svojstva ne upućuju ni na što. Nema nikakvog značenja. Jesi li razumijeli? To znači ta'til. Jer time želi na taj način da očiste Allah subhanahu wa ta'ala biće od bilo kakvih onaj imena ili svojstava koja bi mogla uputiti ka tome da ga usporedimo sa njegovim stvorenjima. I onda, šta je rješenje? Rješenje je zanegirati Allahu subhanahu wa ta'ala imena ili svojstva. Međutim, ako bi oni rekli da Allah subhanahu wa ta'ala onaj, recimo, nije el-alim, onaj koji sve čuje. Kada bi zanegirali ovu potpuno Allahu subhanahu wa ta'ala ime, šta bi značilo? Da bi zanegirali potpuno tekst Kur'ana. Ali šta je rješenje? Kažu, mi vjerujemo da Allah subhanahu wa ta'ala sebe upisao. S čime? Sa svojstvom da on sve čuje u Kur'anu. Ali to svojstvo ne upućuje ni na što. Nema značenja. Jesi li razumijeli? To znači ta'til. Šta je najviše doprinijelo ovom njihovom ovakvom ponašanju prema tekstovima Kur'ana i prema tekstovima sunneta Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Draga braćo, na prvom mjestu doprinijelo je, kao što smo to jedan put spominjali, grčka filozofija koja je unešena u arapski jezik među same muslimane. Kada se muslimani počeli da miješaju sa ljudima, strancima, ne Arapima, na čijem teritoriju prije dolaska Islama je vladala grčka filozofija, gdje su vladali, pazite, Bizantijci. Pa kada su primili Islam, donijeli su sa sobom određenu tu kulturu i civilizaciju. I gdje su počeli masovno prevoditi filozofska djela od Aristotela, od Platona, od mnogih drugih grčkih filozofa. Razumijete li? Otuda, pod tim utjecajem, oni su počeli da raspravljaju oko ovakvih određenih stvari, gdje su onda morali odgovoriti na tu grčku filozofiju na ovakav jedan način da bi onaj odbranili islamsko vjerovanje. Razumijete? Otuda, kažem, pojavljivala se određena ta onaj grupa učenjaka, islamskih učenjaka u određenim vremenskim periodima, onaj koji su pokušavali odbraniti islamsko vjerovanje u napadu ove grčke filozofije. Ali šta je problem? Problem je što su branili temeljima same te grčke filozofije.
Mi se vraćali na temelje Islama, na Kur'an, na sunat Allahu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Zato ćete naći mnogi njih, da su pred kraj svoga života, kada su se približili smrti, pokajali se od toga. I od same filozofije. Do te mjere, draga braća, da Ebu Jusuf, učenik od Ebu Hanife, rahmatullahi alaihi, kaže, znanje o filozofiji je pravo neznanje. A neznanje o filozofiji je šta? U stvari znanje. To kaže Ebu Jusuf, učenik od Ebu Hanife, rahmatullahi alaihi. Tako da kažem, velikani od njih, kako se to zove kod nas, apologetičari, nauka o govoru, apologetika, tako prevodi ovdje, onaj se pokajalo od toga. Tako recimo imam Fahruddin Ar-Razi, čuli ste za njega, koji inače napisao tefsir, ali je potpao pod utjecaj ove filozofije i oko ovih stvari, da je se pokajao pred kraj svoga života. I onaj tada je ispjevao jedan stih koji opisuje njegovo duševno stanje u kojem se on zatekao, u kojem se on zatekao pred kraj svoje smrti. Kaže on: u jednom podugačku oko stihu na kraju kaže: وَلَمْ نَسْتَفِدْ مِنْ بَحْثِنَا طُولَ عُمْرِنَا سِوَا جَمَعَنَا فِيهِ قِيلَ وَقَالُ. Kaže, tokom svog života toliko smo istraživali filozofiju i nauku o govoru, razumite li? Što je rekao ovaj, što je rekao onaj, da sam na kraju kad je skontao da ništa nisam onaj naučio i sabrao, osim rekla kazala u tom smislu. I onda na kraju kaže, on kaže, gledao sam način spoznaje Allah subhanahu wa ta'ala kod filozofa. Način spoznaje Allah subhanahu wa ta'ala kod filozofa. I njihove pravce, pute kojima su oni išli. Pa kaže, na kraju vidio sam da ti njihovi putevi ne mogu izliječiti bolesnoga. Ko je bolestan u vjerovanju, ko ima šubhi, ne može njihovo i putevi šta izliječiti onaj bolesnoga, niti mogu odgovoriti onome ko traži istinu. Kaže, vidio sam da je najispravniji put, put Kur'ana. Kaže, kad pročitaš kur'anski ajet, Ar-Rahmanu, Al-Arši Stava, uzvišen je Allah subhanahu wa ta'ala se uzdigao iznad Arša. A kaže, s druge strane, kad proučiš kur'anski ajet, lej se ke mitli šej, on ničemu nije sličan. Znači da nema nikakve kontradiktornosti, to što je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao se iznad Arša, kako on sebe opisao u Kur'anu, odmah se sjeti lej se ke mitli šej, njemu ništa nije slično. I kaže, ko bude isprobao ovakav metod spoznaje Allah subhanahu wa ta'ala, njegovi znači imena i svojstava, šta? Kaže, doći do spoznaje, do one spoznaje do koje sam ja došao. Do te mjere da imate, čuli se svi za Ebu Maali al-đuvejnija. Poznat jedan učenjak Islama, koji je bio inače šarijan. Ali, onaj, pred kraj svoje smrti, izlazi su mu crvi iz onaj usta, ucrvala su mu se usta i jezik. I kaže, razmišljao sam šta je mogao biti uzrok toga što me Allah subhanahu wa ta'ala iskušao. Kaže, na kraju sam shvatio da je to što se bavio filozofijom i što se bavio sa baš tom onaj apologetikom, je na takav način pokušao uskladiti Allahova subhanahu wa ta'ala imena i svojstva. Tako da onaj na kraju, pred kraj svoga života je poželio da umre na vjerovanju onih neukih ljudi. Da ima, šta? Kaže, inni yatamanna an amuta ala aqidati ajais naysabul. Kaže, ja želim da umrem na vjerovanju onih starih ljudi na kojima tamo običan čovjek, kamo sveći da je, znači, umre na takvom jednom vjerovanju na kojem bi običan jedan seljak tamo musliman. Da ima takvo vjerovanje, jer se ništa nije okoristio od silnih tih govorova što je rekao Aristotel, što je rekao Platon, što je rekao ovaj, što je rekao onaj. Razumite? Ovo sam vam želio ispričati, draga braćo, zato što ćete vidjeti da veliki broj ljudi danas koji pokušavaju prezentirati Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, u stvari jesu odgajani na fakultetima ili onaj univerzitetima koji su, gdje osnova, pazite, baš grčka filozofija i onaj sama ta, ti nekakvi putevi filozofije.
gdje se prevode djela poput od Ibn Sine, je većina islamskih učenjaka ga proglasila heretikom, nevjernikom od Allaha subhanahu wa ta'ala vjeri, razumijete li, gdje se prevode djela tri mudraca, Suhravardi, Ibn Sina, Avicena i Ibn Arabi, šta ti ja znam, gdje se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala na način, pazite, gdje se izražava Allahu subhanahu wa ta'ala načinom na kojim se niko od prijašnjih generacija nije izražavao. Gdje se čuti ljudi da govori po sati, po dva sati o Allahu subhanahu wa ta'ala, jer nigdje neće čuti da je rekao je Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu i rekao je Allahu poslanik sa svemu sunnetu. Čak neće se mnogi ljudi dostojiti da kažu Allah neko će reći Bog. Razumijete li? Sve pod tim uticajem. Sve pod tim uticajem. Gdje se pokušava objasniti postojanje Allaha subhanahu wa ta'ala koji kakvim vertikalama i horizontalama. Gdje ćete slušati priče pod par sati, zaista, po par sati. Allah ovo je želda ženu vjeri, o akidi, o dogmi. Razumijete? To je vjerovanje koje je onaj učinilo ashabe Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam da želi smrt više nego život. Da su plakali po noći iz straha od Allaha subhanahu wa ta'ala. Gdje su bili iskreni, gdje su bili u ahlaku, u moralu, onaj, potvrdili to svoje unutarnje stanje, unutarnje vjerovanje koje su imali. Gdje je njihovo vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala, svatanje i spoznaje veličine Allaha preko njegovih imena i svojstava, razumijete li, proizvela to kod njih da su sproveli Allahu dželle šanu vjeru u praksi. Za razliku od mnogih, kažem oni, koji su krenuli tim nekakvim putem, onaj, gdje ćete vidjeti da zaista prvo što su daleko u riječima u objašnjavanju Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri, daleko od onog puta na kojem je bio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i to se normalno mora reflektovati u sama njihova djela. Oto da, draga braće, zapamtite, ne može se govoriti o Allahu subhanahu wa ta'ala, pogotovo o Allahu subhanahu wa ta'ala biću koji je uzvišen, koji nije ničemu slično, koji ima svoja lijepa imena i uzvišena svojstva, ne može se govoriti ni na jedan drugačiji način, osim na način kako je to Allah subhanahu wa ta'ala sam rekao o sebi u Kur'anu i kako je to rekao o njemu Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam, koji je najbolji od ljudi poznavao Allaha subhanahu wa ta'ala i bio je najbogobojazniji u riječima i u djelima. Otuda, na osnovu toga, proizilazi da mi moramo ići tim putem. Treća stvar, znači usvrđujemo Allaha subhanahu wa ta'ala imena i svojstva od nekoga kako je on Allah subhanahu wa ta'ala sebe opisao u Kur'anu i kako ga je opisao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu, min gajri takif, bez pitanja o kakvoći tih svojstava, bez pitanja o kakvoći. Vjerovanje ehli sunnete wal džema'a jeste, draga braćo, da nije dozvoljeno pitati kako. Kako? Jer to, draga braćo, naši mozgovi ograničeni ne mogu shvatiti. Došao je čovjek, imam Maliku, kako to spominje, imam el-Lalekai, u dijelu šerhu sunne, i kako to spominje imam Bejhaqi, u dijelu al-Asma wa Sifat, i kaže Ibn Hajar al-Asqalani da za ovu predaju da je dobra predaja, i kako kaže također šejhul Islam Ibn Tejmije da ova predaja dolazi do Rebija Raja, imama od imam Malika, učitelj od imam Malika, da je došao čovjek imam Maliku rahmetullahi alaihi i kaže mu o imamu, Allah subhanahu wa ta'ala rekao ar-Rahmanu ala l'arši istava, Allah subhanahu wa ta'ala se uzdigao iznad arša. Kako se tu uzdigao? Upitao ga je kako, jer mu nije bilo jasno. Tada imam Malik je spustio glavu i obuzeo ga je znoj. Nakon nekog određenog vremena digao je glavu i rekao, kaže al-istiva ma'lum, to da se Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao iznad arša je poznata stvar, jer Allah je što mu pisao tako u Kur'anu rekao. Ali wal kejf međhul, kako je to,
Allah subhanahu wa ta'ala se uzdigao, to je nepoznato. Wal imanu bihi wajib. Vjerovati u to je dužno, zato što Allah subhanahu wa ta'ala to rekao. Wasu'alu anhu bid'a. Pitati o kakvoći, draga braćo, je novotarija. Ovo pravilo, ove riječi imam Malika. Uzmite pravilo, draga braćo, po pitanju svih svojstava. To, kad Allah u poslanih sallallahu alejhi ve sellem kaže jasno u hadisu, koga bilježi imam Buhari i Muslim, jenzilu rabbuna ila sama'i dunja. Naš gospodar se spušta u zadnjoj trećini noći na zemaljsko nebo. I pita, ima li neko da me šta moli za oprost grija pa da mu oprostim? Ima li neko da traži od mene nešto, neku potrebu pa da mu ja dam? Ispunim, razumijete li? Kaže, pogledajte, bilo koje drugo svojstvo. Allah subhanahu wa ta'ala govori. Vjerujemo da govori. Jer Allah to spomenuo u Kur'anu. Kako? Allah subhanahu wa ta'ala šta? Najbolje zna. Njemu ničemu nije. Ništa nije slično. Razumijete li? Onaj, moramo vjerovati u to, ali pitati o kakvoći. O kakvoći, šta? Je nova stvar, zato što niko od ashaba Allahu poslanika, zato niti prvi generacija, nije pitao, nigdje nije zabilježeno da iko od ashaba pitao Allahu poslanika, sallam, kako to govori naš gospodar? Kako to se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao? I tome slično. Razumite li? Što ne znači, draga braće, pazite, vam bitna stvar, što ne znači da nema to Allahu subhanahu wa ta'ala svojstvo, šta? Svoju kakvoću. Veoma bitna stvar. Jer sve što god postoji, mora imati svoju kakvoću. Ali, mi ne znamo i nije dužno da se pita o tome, jer šta? Onaj Allah, niti Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas o tome nisu obavijestili. Zato kažemo ahli sunna wal jamaa po pitanju Allahu subhanahu wa ta'ala svojstava utvrđuje ta svojstva, ali bez toga da pitaju o kakvoći tih svojstava. I četvrta stvar, draga braćo, wa min dairi temthil. Utvrđuje Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva onako kako je usvrdio sebi. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an, kako je usvrdio njemu njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, bez da upoređuju ta svojstva sa svojstvom njegovih stvorenja. Do te mjere da imate jedan broj učenjaka koji su proglasili nevjernikom onoga ko bude usporedio Allaha, pazite, sa nekim od njegovih stvorenja. Ta predaja došla također koju bilježi imam u šerhu šerhu sunne od imama učitelja imami Buhari Nu'aym ibn Hamad al-Khuza'i rahmetullahi alayhi, koji je bio šejh učitelj imami Buhari rahmetullahi alayhi, kaže men šebbe Allah bi khalqihi faqad kafar, ko bude usporedio Allah subhanahu wa ta'ala sa njegovim stvorenjem, učinio je kufr Allahu jalla še'nu. Uspuno samo da vam napomenem, draga braćo, šije u prva tri do četiri stoljeća bili su čisti antropomorfisti. Čisti onaj antropomorfisti gdje u njihovim knjigama, ja ću vam naći dijela i gdje na strancu, onaj, išli su ovim putem. Šije, onaj, rafidije, ovim pravcem su išli gdje su uspoređivali Allah subhanahu wa ta'ala sa njegovim onaj stvorenjima. Do te mjere da imate u njihovim knjigama opis kako izgleda Allah, koliko je visok, koliko ovo, a'udhu billah, kufr Allahu jalla še'nu jasan. U njihovim knjigama, kažem u prva tri do četiri stoljeća, njihov pravac je išao tim putem. Pa kada su onda onaj shvatili neke stvari, otišli su u jednu drugu krajnost. Otišli su u jednu drugu krajnost, ali njihove riječi, ove, one i slične tome, one, imate, draga braćo, jasno zapisano u njihovim knjigama. Lično sam čitao gdje jedan od njih tavafio oko Kabe, gdje ga pitao da je li sunnata jedan, onaj, koliki je tvoj gospodar, jer je kao ono brdo, kaže malo veće od njega. A ovo dobro da razumijete o čemu se radi. E, zato kažemo, draga braćo, pravac, ehli sunnata wal džemaa, nije dozvoljeno usporediti Allah subhanahu wa ta'ala sa bilo čime od njegovih stvorenja. Allah subhanahu wa ta'ala jasno kaže lejse ke mithli šeji, njemu Allahu subhanahu wa ta'ala ništa nije slično. Jer pogledajte,
Prva stvar, samo biće Allah subhanahu wa ta'ala, onaj, nikako, ni sa kojeg aspekta ne možeš usporediti ga sa čime? Sa bićem njegovog stvorenja. Allah subhanahu wa ta'ala biće vječno, od uvijek i za uvijek, i nikada neće nestati. On je vječan, za razliku od njegovog stvorenja koji ima šta? Svoj početak i stvorenje. Otuda samo postojanje gospodara i roba ni u kom slučaju nema dodirnih tačaka, razumijete li, da bi ga mogao usporediti sa bilo čime od njegovih stvorenja. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kori Židove onaj, kada su govorili određene riječi i opisivali Allah subhanahu wa ta'ala sa krnjavim svojstvima, i kaže وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ, oni nisu uvažavali Allah subhanahu wa ta'ala onako kako su ga trebali poštovati. Jer zamislite da imate u Bibliji, da je Allah subhanahu wa ta'ala hrvao se sa kome? Sa Jakubom alaihi salam, razumijete? Sa Jakubom alaihi salam. I zamalo da je Jakub, kako oni kažu, kako vjeruju u Bibliji, će to naći, zamalo da je šta? Allah subhanahu wa ta'ala bio onaj poražen. Jer zamislite u samom početku Biblije da kažu da se Allah subhanahu wa ta'ala umorio. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže u mame se namin lugu, kad govori o stvaranju nebesa i zemlje. Šta? Nije nas dotakao umor. Negirajući potvoru kršćana i židova u starom zavjetu, da je Allah, subhanahu wa ta'ala se umorio nakon što je stvorio šest nebesa pa je sio da se odmori. A ovo bi da, razumijete li? Jer cilj jeste one, Allah subhanahu wa ta'ala Kur'anu ustvrđivanje savršeni Allahovi subhanahu wa ta'ala svojstava, razumijete li? Savršenog Allahu želešenu biće koje je apsolutno savršeno one, u svakom pogledu. Otuda, draga braćo, kažemo, nije dozvoljeno ni u kom slučaju usporediti Allah dželle šanu sa njegovim onaj stvorenjima, nego mi idemo za Kur'anom, idemo za sunnetom Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ustvrđujemo Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva i imena, ali kažemo ta svojstva šta? Ničemu nisu slična. Još sa jednog aspekta, apsurdno je da čovjek pomisli da se može usporediti Allahu subhanahu wa ta'ala svojstvo sa nekim od svojstava njegovih stvorenja. Jer mi vidimo, kao što smo govorili to, da imate mnoga stvorenja. Mnoga stvorenja Allaha subhanahu wa ta'ala, a među njima ima ogromni razlike. Razumijete? A to samo stvorenje među sobom. Pa još je preći onda da ne možeš nijekom slučaju usporediti Allah subhanahu wa ta'ala sa njegovim stvorenjem. Možda će ti neko doći, i reći, dobro, kako to? Vi kažete da ne uspoređujete Allah subhanahu wa ta'ala sa njegovim stvorenjima, a kad kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam u jednom hadisu, koga bilježi imam Buhari i Muslim od Džabir ibn Abdillah, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: innakum satarawna rabbakum kama tarawna laylatul qamar kama tarawna al-qamara laylatul badr. Kaže, zasigurno ćete vi vidjeti vašeg gospodara na sudnjem danu onako kako vi vidite mjesec šta? U punoj puni mjesec, to je znači 14. 13. 14. 15. šta? Noć. Mlađak, razumijete li? Tako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zasigurno ćete vi vidjeti Allah subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu kao što vidite pun mjesec. Prvo, draga braćo, treba da znamo da je naše vjerovanje da niko ne može vidjeti Allah subhanahu wa ta'ala na dunjaluku. Kao kaže Allah dželešanu Musa alejhiselam u suri Al-Araf, lan tarani. Šta, nećeš me vidjeti. A s druge strane vjerujemo da ćemo vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu kako nas je obavijestio Kur'an: uđuhu jevme idin nazira ila rabbiha nazira. Na sudnjem danu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, toga dana neka lisa će biti blistava, svijetla.
obasjena svjetlom, od veselja, razumijete li, lica vjernika, u svoga gospodara će oni gledati. Imate mnogo kuranskih ajeta koji direktno i indirektno upućuju na šta? Viđenje Allaha subhanahu wa ta'ala i da će to biti jedno najveći blagodati za vjernike. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala kella innahum an rabbihim yawma'idhin lamahjubun, da će nevjernici toga dana šta? Biti zapriješeni, bit će hijab, bit će zastor između njegovog gospodara, neće moći vidjeti. Kazna nevjernicima. Kaže ima Malik to što znači šta? Da će biti tamo neko ko će vidjeti Allaha subhanahu wa ta'ala. Razumijete? I to je tefsir Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u pitanju kuranskog ajeta. Ne kaže Allah subhanahu wa ta'ala lilladine ahsanu l-husna wa zijada. Oni koji budu radili dobro, dobit će dobro na sudnjem danu, dobit će džennet wa zijada. Kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu i još više od toga, kaže to se podrazumijeva šta? Gledanje u lice Allaha subhanahu wa ta'ala. Međutim, pogledajte sada. Ovdje kao u ovom hadithu, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, vi ćete vidjeti svoga gospodara na sudnjem danu, onako kako vidite, šta? Mjesec? Pun mjesec. Možete neko reći, pa zar niste se usporedili Allah subhanahu wa ta'ala sa nekim stvorenjem? A? Pogledajte. Trebate dobro vidjeti kako ide hadith poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovdje je došla usporedba Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem u gledanju, u jasnoći pogleda, jasnoći viđenja, a ni u kom slučaju usporedba onoga u što se gleda. Razumite? Jasna stvar. Ali navode šubhe oni koji uspoređuju Allaha subhanahu wa ta'ala sa njegovim stvorenjima. Navode ovakve slične šubhe. Otuda kažem, uzmite pravilo, draga braća, uzmite pravilo da svaku šubhu koja vam dođe morate vratiti na jasne kuranske ajete i na jasne hadise Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jer Allah je šanu podijelio Kur'an na jasne i nejasne ajete. Većina kuranskih ajeta su šta? Jasni. Allah šanu kaže u suri Al-Imran, وَنْزَلْنَا عَلَيْكِ الْكِتَابَ منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون كاجة الله سبحانه وتعالى ميسمة يبياوي لكنيه إمات كاجة الله سبحانه وتعالى بصنيك صلى الله عليه وسلم قرآن كنيه قوات الدعاة ima ajeta koji su jasni i oni su većina. Većina običnog svijeta pita bilo što, uzmi prevod Kur'ana, čak pasni prevod, razumijet će šta Allah subhanahu wa ta'ala govori u Kur'anu, šta želi reći svojim robovima, razumijete? Ali imate određeni broj ajeta koji su nejasni, ne zna čovjek, običan čovjek ne zna. Jel razumijete? Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, većina kur'anske ajeta jasno, ali imate određeni broj ajeta nejasni. Većina ajeta jasno upućuje kako govori Ibn Abi al-Izz al-Hanafi u komentaru Tahavin Akide. Preko 20 načina kako Allah subhanahu wa ta'ala ustvrđuje u Kur'anu da se ono uzdigo iznad arša. Pazite, ne 20 ajeta. 7 ajeta direktno govori jasno u Kur'anu da se Allah uzdigo iznad arša. I najste preko 20 načina, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže, nezelu melaike, spuštaju se meleke. Sa nebesa da spustite meleke. Razumijete li? Ili ilaihi yasadu al-kalimu at-tayyib wal-'amalu as-salih yarfa'u. Kaže, njemu se uzdižu. Šta? Dobra djela. Uzdizanje. Jasno Allah subhanahu wa ta'ala kaže, njemu se uzdiže Allah subhanahu wa ta'ala. I mnogo drugih kuranskih ajeta koji upućuju da Allah subhanahu wa ta'ala iznad arša. I dođe vam neko sa dva, tri kuranska ajeta koja su nejasna, razumijete li? I kažu Allah subhanahu wa ta'ala na svakom mjestu, nije jasno Allah, on ne, se uzdiže iznad arša. E, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, većina kuranskih ajeta su jasne. Razumljivi za običan svijet. I jedan drugi dio ajeta nejasan, kaže oni u čima je srcima bolest, oni idu, fataju se za što? Za ovu mali broj ajeta, nejasne ajeta, ufati se za to. Kopijan pota. A ne vidi vamo koliko hoćeš argumenta, dokaza jasni. Pa zašto onda? Pazi, treba da znaš na prvom mjestu, kada dođe neka šubha, nejasna stvar, vrati se na ove jasne kuranske ajete. I na jasne hadisa Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda pitaj koga? والراسخون في العلم
Kaže, ne zna značenje ni ovoj mali broj ajeta, osim Allah subhanahu wa ta'ala i učenjaci. Pitaj učenjake. Pa će vidjeti kako će ti oni objasniti stvar. Zato ako nešto ne shvatiš, nemoj, dragi brate, da napadaš Kur'an ili da napadaš sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, napadni prvo svoju pamet i svoju neukost, zato što je to tvoje nerazumivanje Kur'ana i sunneta proisteklo iz svoga neznanja. Pitaj učenje, pa ćeš vidjeti kako će ti učenik pojasniti. Razumite li? Zato kad god vam dođe neka sumnja, kad vam neko pokuša nešto ubaciti, ne smijete tek tako lako, šta? Predat se time, da kažete, jeste, vidi kako ovo. Imate temelj, imate osnovu. Onda, nakon toga, ako vam nešto nije jasno, otiđite i pitajte. Otiđite i pitajte, vidjet ćete da su islamski učenjaci oko toga, onaj, šta? Govorili i da će stvari, ako Bog da, postati vam jasne. Znači, to su ta četiri termina i četiri pravila koja se vama bitno spomenu kada je u pitanju sređivanje ehli sunnete vol džemaa, Allahu subhanahu wa ta'ala, svojstava. To bilo to otprilike koliko nešto. Neko... Prvi temsil, drugi tatil, četvrti temsil, no? Temsil, a treći? Min gajri tahrifin. Tahrif je prvo. Prvo. Jest. Min gajri tahrifin, wala ta'til. Wala takif. Wala temsil. Ne znam. Ja znam komentar Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znaš, može drugi kuranski ajet, waladina mazid. Ima drugi kuranski ajet sličan. Ne znam komentar ovog, možda ima neko mišljenje od islamskih učenjaka, ali draga vreć, treba da znate da nema tefsira ničijeg, ako ima tefsir Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Recimo, vidjet ćete u suri, primjer radi Lenfa, kad onaj, Allah subhanahu wa ta'ala kaže, wa'iddu lahum ma istata'tum min quwwa, i pripremite im koliko možete protiv njih, šta? Od snage. Imate komentar ovog o snaga, šta znači snaga? Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, ala inne fil quwwati rami, ala inne fil rami l-quwwa. Doista je onaj, u bacanju, šta? Vježbanju gađanja, snaga. Razumijete? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem protumači. Tako da se znači islamski učenjak koji spomenu više mišljenja, ali na kraju kažu nema tefsira, pored tefsira poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To ti odbaci svoje, ostavi samo za sebe. Znaš, kad imamo jasan komentar Allahu poslanika šta znači ovdje snaga, to je gađanje, u gađanju je snaga. Razumiješ? To je ovdje znači u kuranskom ajetu. Pa kažu, nema tefsira sa tefsirom šta? Poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ako nekom nešto nije jasno, slobodno, a ne. Znači, ako slobodno, kome nije nešto jasno, Boga mi je slobodno, neka priča, neka pita, neka diskutuje. I vjerujte, imate, kažem, doći vam čovjek, reći vam, ako bude, kažem doći, šta ćeš reći, recimo, na hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, onaj, da je crni kamen Allahova desnica na zemlji, a pa koga bude dodirnu kao šta, da se rukovao, a, sa Allahom subhanahu wa ta'ala, šta ćeš reći za taj hadis, i tako dalje, kažem, ako što god naiđete na bilo koju šufu, slobodno pitajte, slobodno onaj, govorite, nemojte da vam ostane bilo šta. A inšallah, kažem, doći sve te stvari, šuhe koje oni imaju, koje ubacuju i tako dalje, doći onaj, tokom predavanja. Ali kažem slobodno što god ko ima da pita, da nije shvatio, da nije razumio, slobodno neka. A ne. Ja, Ebu Ma'ali al-đuin. Me'ali. Ebu Ma'ali. Jesi napiše Ebu Ma'ali.
A ja mali, ne budu mali, ja džujnji. Džujnji, ja. Ima, mogu reći, ima knjiga gdje ću se navoditi. Ovdje kažemo oni, znači, onaj, to znači svi koji su prihvatili ovo filozofsko način, onaj, tumačenje, bez neke podjele, ili samo neke određene grupacije. Razumiješ? Ko ide putem filozofa? Pa to, znači to. U kojem segmentu ide, podrazumijeva se na njega? Sve svima jasno, ja problem. Ne, ni prvo nije nego ne znam. Ko je? Min gaj tahin, vola ta'atil. Vola ta'atil. Šta znači? Definicija njegova stavi negiranje Allahu subhanahu wa ta'ala svojstva. Eto. To znači. Značenje. To je u osnovi definicija, razumiješ, da atila. Ja sam vam pokušao objasniti što znači u arapskom jeziku. Mm-hmm. Onaj, znači, da zanegiraš znači da imaju, da ne upućuju ni nešto. Aha, tako vas zapisuju. Negiranje znači na svoj stav. Sabahudin znači onaj zora vjeri, tako? Sabah vjeri, tamam. Vidi, u arapskom jeziku, u bosanskom jeziku kad kaže riba. Čega? Riba, zašto je riba? Pa, samo malo, objasnite tebi sve. U bosanskom jeziku kad kaže riba, zna se šta znači riba. A u arapskom jeziku riba znači kamata. Znaš. E to si ti, kod tebe to se desilo, znaš. Ti u našem bosanskom jeziku posmatraš neuzubila. Kad kaže bilo ko ovdje kod nas neuzubila, govori u arapskom jeziku neuzubila. Ne, u arapskom jeziku on kad kaže on, nije ko što ti kaže, ne negacija, ne, nijekom slučaju. E, kad kažem, neuzubila, to znači ja se utječem. Kako, ne ili ne? Neuzubila, ja se utječem, ja. Dobro. Prvo lice jednini. Dobro. A ne... U arabskom jeziku, na'udhu billah, kad dođe ovdje, znači mi se utječemo, množina. To je u arabskom jeziku, razumiješ? Jesi razumio? To je lična zamjenica, to se u arabskom jeziku zove, spojena lična zamjenica za množinu, prvog lica. Znači, kad čovjek da kažeš, on u arabskom jeziku govori, ne govori u bosanskom na'udhu billah, nego on u arabskom jeziku kaže na'udhu billah, mi se utječemo. Allahu subhanahu wa ta'ala. Dobro. Jesi razumio sad? Jesam,
znači ona je umnožini mi. Umnožini mi, jesi. Allah, jel se kaže Allah ili Allah, pošto stoji Elf, jer prvo se čita kao E, Allah. To se u arapskom jeziku zove, to se zove u arapskom jeziku međuglasje EA. Znači, u arapskom jeziku to je između. U te, kad učiš, znaš. Kad kažeš recimo Allahu akbar. Nije sad onam kad ne možeš naći reći A, Allahu akbar. Nije toliko. Ali nije ni E, nije Allahu akbar, ne, greška. Između. To se kaže ovako Allahu akbar, vidiš. Allahu akbar. Allah, tanko. Nije kao da su romani ono Allahu akbar, greška. Razumiješ? A nije sad ni ono čaršinski Allahu akbar, znaš. Nego između, razumiješ? Allahu akbar, sredina. Još ima skute, znači, onaj iglas koji kaže kufuber, znači, to znači rašina kufuber, jel? Kad se teži na kraju kufuber, jel? Kufuber ili kufuben? Ven ili ven? Sa vamom, kufuben. Kufuben. Jest. I mora obavezno biti ovdje damma na, pazi, to je greška koji uđe mnogi radi ovdje. Ona, ne, ne, damma, kada je u pitanju ovdje damma. To znači tašna, je li tako? A? To znači tašna, kufu ven. A, nije, nije. Kufu ven znači, ja sam htio od večera sad spomenuti kuranski ajet kao dokaz da nema poređenja. Baš ovaj kuranski ajet. Onaj, walam yekun lahu kufu ven ahad. Kifa znači usporedba. Gdje se veliča Allah subhanahu wa ta'ala koji nema parca, nema neko komu liči. Ovo je, taj kuranski ajet baš dokaz za ovo što smo večeras govorili. Da nema više, da nema parca. Da nema nekoga, bilo koga komu liči. Pa pogledaj kako se onda uči. Pa eto. Ne, wow. Se priča, ali ovo se nam rad, znači, opomnja treba opiti, oni... Pa ko uči sa fa, tamo, na kraju, kufu ven, ako neko uči na, sa f, ne znam.